U Pirotu 24.500 poreskih obveznika dobija poreska rešenja. Nedavno su uz rešenja dobili i flajer na kome su predlozi projekata za koje mogu glasati. Predviđena je i mogućnost davanja novog predloga. Projekat sa najviše glasova biće realizovan naredne godine sredstvima ostvarenim od naplate poreza na imovinu. Ove godine stavili smo uređenje i osvetljenje igrališta na raskrsnici ulice Josipa Pančića i Jerine Nikolić. Drugi predlog je uređenje doma penzionera u Gnjilanu. Treći je mobilna lekarska ekipa za medicinsku pomoć starim i slabo pokretnim osobama na kružnom putu. To podrazumeva sistematski pregled, kontrolu šećera i pritiska. I četvrti predlog je rekonstrukcija javne česme, Arizankova česma i prostora u ulici Nišavski odred. Ove godine primećujemo veći broj građana koji su zainteresovani da glasaju, negde otprilike 400-500 već imamo. Prošle godine je bilo 370 anketiranih građana. Lokalna poreska administracija Pirot kao deo programa reforme poreza na ovaj način uključuje građane u proces odlučivanja i trošenja novca od naplate poreza na imovinu. Imaju rok do kraja septembra da to učine na šalteru 3-4 gradskog uslužnog centra, ubace listić, a mi ćemo te predloge kroz radnu grupu kasnije analizirati i izdvojiti i obavestiti građane koji je to projekat pobedio i za koji projekat će biti izdvojena sredstva za narednu godinu. Mi smo dužni da kroz jedan jasan i transparentan način obavestimo građane gde to novac ide, u koje projekte, pa su tako građani tokom 18. godine anketirani. Popisivači su tu dužnost imali da ih anketiraju i tada su građani glasali za projekat proširenja kapaciteta vrtića Bambi, koji je ove godine realizovan i iz budžeta su izdvojena sredstva u visinu 4.338.000 dinara. Predlog sa najviše glasova biće realizovan naredne godine. Rok za glasanje je do kraja septembra, a rok za naplatu poslednje rate poreza je 14. novembar.